U montiranom političkom procesu predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik danas u sudu BiH. Sa njim advokati i pravnici i ogromna podrška pristiglih iz svih krajeva Srpske. Glavni pretres protiv Dodika i Lukića zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita odgođen je do konačne odluke o zahtjevu odbrane da nadležnost postupka iz suda BiH bude prenesena u osnovni sud u Banja Luci. Prijedlog odbrane jutros je u prvom stepenu odbijen. Pravni tim najavio je žalbu. Kako je kreirana optužnica protiv predsjednika Srpske Milorada Dodika i vede direktora službenog glasnika Miloša Lukića, tako su kreatori planirali da počne glavni pretres, formalno, u žurbi i uz kršenje pravnih postulata. Plan ipak nije ostvaren. Ispriječile su se zakonske procedure i kao bumerang Kristijanu Šmitu, američkom i britanskom ambasadoru BiH i sarajevskim BiH i federalnim ministrima, vratilo se nepoštovanje ustavnih pravnih postulata i nadležnosti, tačnije njihovog oglašavanje u omiljenim medijima u kojima su prvenstveno predsjedniku Srpske već izricali presudu, najavljivali čak i hapšenja, ne poštujući pretpostavku nevinosti kao fundament svakog, pa i ovog sudskog procesa. A upravo to je timu odbrane bio osnov prijedloga za delegiranje procesa sa Sarajevskog na Banjalučki sud. Ovdje smo izvukli kao uzorke, kao primjerke istupe Kristijana Šmita, nekoliko ambasadora i nekoliko ministara koji su u medijima prejudicirali krivnju Milorada Dodika, već spekulirali ko, kad, gdje, na koji način će ga uhapsiti, dakle on je kriv, on je gotov. Prema tome, to je nedopustiv pritisak na sud i ovaj sud je nepovratno kontaminiran. Po našoj procjeni jedini način je da maknemo se iz Sarajeva, jer ovdje najviše tih članaka napravljeno, najviše TV emisija, ovdje žive i borave svi ti koji su utjecali. O ovom prijedlogu vanraspravno vijeće odlučivalo je samo koji sad prije glavnog pretresa koji je počeo višeminutnim aplauzom podrške predsjedniku Srpske. Uputile su ga desetine prisutnih na galeriji samo ove sudnice, no taj dio ročišta očekivano sud je cenzurativno ostavio samo za vlastiti arhiv. Naime, nama je danas uručeno rješenje ovog suda kojim su odbačeni prigovori za prenos nadležnosti sa ovog suda na osnovni sud u Banja Luci. Mi najavljujemo da ćemo žalbu podnijeti i s obzirom na to da žalba ima suspenzivno dejstvo, smatramo da nema uslova za početak glavnog pretresa prije nego što se odluči po žalbi. Valjda u žurbi vanraspravno vijeće zaboravilo je o svojoj negativnoj odluci da obavijesti sve stranke u postupku, a po zakonu moralo je. Mi nismo dobili prijedlog, mi se nismo izjašnjavali o prijedlogu i nije nam dostavljeno rješenje. Mislimo da smo stranka u postupku. I sudija Mirsad Strika nije imao izlaz. Odgodio je početak glavnog pretresa po prvi put u istoriji BiH i demokratskih društava upriličanog legalno i legitimno izabranim zvančnicima zbog poštovanja ustavnih i zakonskih nadležnosti i nepoštovanja odluka pojedinca uz to i stranog državljanina koji se nelegitimno predstavlja za visokog predstavnika. I to je suština izričitosti predsjednika Srpske kako je posrijedi primarno politički, a ne pravni proces. I sarajevsko prozapadnjački pokušaj obračuna sa Republikom Srpskom i njenim institucijama. No taj pokušaj na zemlju je prvenstveno bacio BiH i njen suverenitet, kaže Milorad Dodik. Ne mora niko da misli da je naš dolazak u sud ovdje priznanje ovakvog neustavnog i nezakonitog procesa jednog kolonijalnog ponašanja koji vrši Smith i prije svega američki ambasador Mike Murphy, jel tako se zove, koji misle da će na taj način oni uraditi ono što imaju namjer. Ova zemlja, ako pripada, pripada svima. Republika Srpska je u ustavnom poretku Bosne i Hercegovine. Republika Srpska pristaje na ustavnu Bosnu i Hercegovinu. Na ovu Bosnu i Hercegovinu Marfije Kristijana toga Šmita ne pristaje. I ako nas budu gonili, istiraće nas iz Bosne i Hercegovine. Potpisujući ukaze i proglašavajući zakone koje je izglasala Narodna skupština, Dodik i Lukić samo su vršili obavezu proisteklu iz Ustava Republike Srpske, a Ustav Srpske je usaglašan sa Ustavom BiH i to je prije skoro dvije decenije bezrezervno potvrdila i Venecijanska komisija. Zbog toga će i tim odbrane, za razliku od kreatora optužnice, insistirati isključivo i samo na ustavnim i zakonskim odredbama. Tako da bilo kakav propis i na nivou Bosne i Hercegovine i da je u pitanju legitiman zakonodavac, što mi osporavamo,
i personalno gospodina Šmita kao visokog predstavnika, imamo situaciju, znači, da se ne može kršiti Ustav Republike Srpske koji je usaglašen sa Ustavom Bosne i Hercegovine. A imaju, upozorava odbrana, mnogo šta još da ospore, između ostalog i nadležnost suda BiH da sudi i presuđuje po ustavno-pravnim pitanjima kakvo jeste ovo zbog kojeg je kreiran optužni akt. Ja ne bi htio ulaziti u konkretne stvari, jer bit će dana za megdana, što se kaže. Dakle, bit će dana kad ćemo mi to sve postaviti kao pravni problem. Danas smo postavili pitanje prava na pošteni sud. Drugi put ćemo nešto drugo. Dakle, ne bi ja ulazio, mi smo sve teme obradili, budite sigurni. U ulozi posmatrača procesa od danas su i predstavnici Centra za obnovu međunarodnog prava iz Beograda i oni su taktiku razradili. Da još od rimskog vremena, kada su bili drakoni i tirani koji su donosili uredbe i zakone, ovo nije viđeno. U tom kontekstu će naš centar da reaguje na međunarodnom nivou. Mi smo već angažovali profesore iz Njujorka, Vašingtona, Londona i Frankfurta, koji će dati pravno mišljenje kako jedna osoba može da donosi zakone. I kako može da se optužuje i sudi zbog poštovanja ustavnih i zakonskih obaveza. Kako god, odgođeni glavni pretres ponovo će biti zakazan tek nakon što apelaciono vijeće suda BiH donese konačno rešenje po već najavljenoj žalbi tima odbrane na brzinsku negativnu odluku van raspravnog vijeća. Rok za žalbu je 3 dana, a za odluku apelacionog vijeća dodatnih 15 dana.